One rasprave koje mogu biti na hađu, braću, jesu rasprave naučne, da se ljudi raspravaju želeći istinu. Rasprava naučna želeći da se dođe do istine, a ne da nužno pobjediš koga? Svoga sabesjednika. To je dozvoljeno. I u tome. I koliko je učenjaka sastalo se na hađu i slušali jedno od druge hadise. Imam Malik nije napustio Medinu nikada osim u vrijeme hađa. Samo dođe u Meku. Njemu su dolazili u Medinu, učenjaci dolaze, prolaze, ima Malik imao priliku da i drugima prenosi, da čuje od drugih i tako dalje. Ali bi u vrijeme hađa napustio Medinu i otišao gdje? U Meku. Tako da ne bi te rasprave koje imaju, znači to cilj, ne bi smetale, znači te vrste, znači rasprava, iako je bolje čovjeku na mini da sjedi, da zikri, da uči Kur'an, nego da šta? Nego da raspravlja. I rasprave imaju mjesta gdje se imaju da se raspravlja. Ali kad bi bilo, jer rasprave koje su zabranjene jesu rasprave koje su pokuđene i pogrdne, koje dovode do neprijateljstva. To su rasprave koje su zabranjene. A ovako je bolje iskoristiti vrijeme u šta? U. Zato je šejhul Islam Ibn Tejmije spominjao svojim fetvama. Kad bi čovjek bio u tavafu i nekoga upita nešto, ima mu pravo kazati sačekaj da završim tavaf, kaže, pa ću ti odgovoriti. Iako dvojica kad bila u tavafu da raspravlja, na primjer, dvojica tavafe, i sad raspravljaju je li bolje čovjeku da priđe bliže Kabe, pa da ne može onaj činiti onaj remel ubrzano hodanje, ali da je bliže Kabe, ili je bolje da se odali od Kabe gdje je manja gužva, da može šta ubrzano odati. Šta je bolje čovjeku? Tu se ulema razišla. Je li bolje da bude bliže Kabe, da ostavi jedan sunnet, ili da se udali od Kabe sa tavafom, a da praktikuje taj sunnet? To je razilaženje među učenjacima. I dvojica o tome raspravljaju tavafu. Nema smetnje. Ali im je bolje šta da zikne. Bolje da zikne. To je bolje. Pa kaže šejhul Islam Ibn Tejmije da mu kaže sačekaj, da završim tavaf pa ću se dogovoriti, kaže, ne bi smetao.